pozdravim ispred udruženja SM Omladinski centar koji inače stoji iza ovog mini seminara Mladi kao osnovni resurs civilnog društva. Stvarno želim posebno zahvaliti humanitarnom udruženju Prijatelji koji su finansijski podržali ovaj projekat i bez čije pomoći ne bi ni mogli da ga realizujemo. Ne bih nešto puno da dužim ja, red bih svakako prepustila profesoru Iliji Nediću koji će vas evo narednih par sati upoznati sa pojmom civilnog društva. Ja sam Blagojević Božidarka ispred organizacije SM Omladinski centar koja je danas realizovala ovaj projekat pod nazivom Mladi kao osnovni resurs civilnog društva koji je za cilj imao da motiviše mlade i lokalnu zajednicu u rešavanje problema mladih u Sremskom okrugu. Ja sam Tijena Cvjetićanin ispred udruženja SM Omladinski centar koji stoji iza ovog mini seminara. Nadam se da ćemo i u budućnosti nastavljati da sprovedimo ovakve projekte i nadam se da će oni biti uspješni kao i sad. Ja sam Ilija Nedić, profesor građanskog vaspitanja u ekonomskoj školi 9. maj u Sremskoj Mitrovici. Na poziv mog prijatelja gospodina Samadžića iz nevladine organizacije SM Omladinski centar i humanitarne organizacije Prijatelji, došao sam danas ovdje da im pomognem u realizaciji projekta Mladi kao osnovni resurs civilnog društva. Predavanje smo obavili kroz 3 interaktivne radionice. Učestvovalo je oko 20 djece iz ekonomske škole 9. maj i svi su pokazali visok stepen zainteresovanosti, angažovanosti na radu i oni su pokazatelj da ovo društvo u njima ima budućnost i da će oni jednog dana biti nosioci svih aktivnosti našeg grada.